Emisura Inform. PlayStation 2 sponzoruje FIFA Lige šampiona. Današnjeg duela Slobode i lidera na tabeli ekipe Mladosti protekao je u opreznoj igri oba tima. Fudbaleri obe ekipe više su mislili na to kako da sačuvaju svoju nego kako da ugroze protivničku mrežu. U prvom poluvremenu terensku inicijativu imali su domaći fudbaleri, dok je u drugom dijelu susreta ta uloga pripala igračima Mladosti. Iz takve igre stvorena je svega nekoliko izlaznih prilika za postizanje pogotka. Strpljenje domaćih igrača, ali i navijača Slobode isplatilo se u 82. minutu, kada je loptu iza leđa golmana Mladosti Sakovića poslao Ljubiša Tomić. Gol kakav odavno nije viđen u Užicu. Do kraja utakmice gosti su pokušali da stignu do izjednačenja, ali i odbrana Slobode koju je predvodio najbolji pojedinac današnjih susreta u redovima domaće ekipe Miladin Jovanović odlično obavila svoj deo posla. Slobodi su pripala 3 boda u derbiju, a upravo tolika je prednost Lučanske Mladosti u odnosu na Užičane 2 kola pre kraja jesenje polusezone.